runde saznaćemo i ko će biti šesti učesnik velikog finala kviza pitanja za šampiona. Četvorica prvaka, četvorica šampiona su tu u studiju i treba očekivati zaista veliku borbu. I ovoga puta o osveženju takmičara brinu naši prijatelji iz kompanije Fruita uz pomoć Hello voćnih sokova koji predstavljaju pravi izbor za jednu pravu voćnu žurku. A kada je već finalna epizoda tu sa nama, tu je i nagradno pitanje za gledalce ispred malih ekrana. Dakle, i ovoga puta imate priliku da zaradite 10.000 dinara ukoliko pošaljete SMS sa tačnim odgovorom. Naravno, ulazite u konkurenciju da budete nagrađeni. Nagradno pitanje ovoga puta glasi kako se zove čovek koji govori više stranih jezika. Da li je to pod A pedagog, pod B poliglota ili pod C playboy? Tačan odgovor A, B ili C pošaljite na 5338 i naravno ulazite u konkurenciju da osvojite nagradu od 10.000 dinara. Podsjećam vas da SMS poruke možete slati do kraja ove epizode. A naši takmičari u studiju su spremni da nas oduševe svojim znanjem i da se izbore za plasman finale, pa da ode da pošaljete tačan odgovor. A mi stižemo do druge igre u ovoj finalnoj epizodi, to je igra 4 u nizu, u kojoj takmičari treba što pre da skupe što više tačno uzastopnih odgovora, tačnije za 40 sekundi, za oblasti koju prethodno sami odaberu. Miroslave, prednost da birate od 4 oblasti. Srbija u 19. veku, violina, strane televizijske kuće, slavne teniserke. Šta ćemo sad? Teniserke su posljednje... Slavne teniserke, pre toga strane televizijske kuće. Violina i... Violina, Srbija u 19. veku. Ajde, nek budu strane televizijske kuće. Strane televizijske kuće. 40 sekundi za Miroslava. Može da krene sad. U kom gradu je sedište TV kuće poznate po akronimu BBC? U Londonu. Koju vrstu televizijskog programa uglavnom prikazuje američka stanica CNN? Informativni program. U kojoj susednoj zemlji deluje TV kuća čije je puno ime Open Broadcast Network? U Grčkoj. Koje godine je počela sa radom prva kablovska muzička televizija MTV? 82. recimo. Televizijska i radio stanica ARD potiče iz Austrije ili Nemačke? Austrije. Pod kojim troslovnim skraćenicom je poznata državna televizijska kompanija Italije? Raj. Al Jazeera svoj program većinom emituje na kom jeziku? Arapskom. Na koja? Jeste. 2 puta po 2 odgovora u nizu. Open Broadcast Network, susedna zemlja. Ako je susedna, onda ne može... A da, nisam obratio pažnju na to. OBN, u Bosni. OBN, da. OBN. Bili ste blizu za MTV 81. krenuo. I ARD je iz Nemačke. Dakle, 2 odgovora u nizu imao je Miroslav. Bojane, 3 oblasti su ostale. Srbija u 19. veku, violina, slavne teniserke. Slavne teniserke. Slavne teniserke. 40 sekundi, može da krene sad. Da li je Monika Seleš osvojila Wimbledon u single konkurenciji? Ne. Da li je Conchita Martinez osvajala Wimbledon u single konkurenciji? Ne. Kako se preziva nekada najbolja teniserka sveta Billie Jean? King. U kojoj današnjoj državi je rođena Martina Hingis? U Češkoj. Koje godine se iz profesionalnog tenisa povukla Justine Nan? 2008. Koji čuveni teniser je muž velike nemačke igračice Steffi Graf? Andrea Gassi. Koja ruska teniserka je sa Martinom Hingis u dublu 2 puta pobedila na otvorenom prvenstvu Australije? Ana Kurnikova. Martina Hingis je rođena u Slovačkoj. Češka ili Slovačka? Conchita Martinez je osvojila Wimbledon 1994. godine. Dakle, i vi kao Miroslav, 2 odgovora u nizu. Luka. 2 oblasti. Srbija u 19. veku ili violina? Srbija u 19. veku. Srbija u 19. veku. Ste spremni? Valjda. Sad ćemo da proverimo. 40 sekundi. Za Luku može da krene sad. Koja 2 velika grada je 1884. godine povezala prva železnička pruga u Srbiji? Beograd i Niš.
Kako se zove političar i autor čuvenog dokumenta Načertanije? Ilja Garašanin. Koji glumac, reditelj i pisac je 1834. godine bio na čelu prvog srpskog pozorišta? Može ponovo godina? 1834. Ne znam, dalje. Ko je napisao tekst himne Bože pravde 1872. Dalje. Po kom prazniku je nazvan Ustav Kneževine donet u februaru 1835. Sretenjski. Protiv koje zemlje je zaratila Srbija 1885. protiv Bugarske? Jovan Đorđević napisao tekst himne Bože pravde. Joakim Vujić bio na čelu prvog srpskog pozorišta. Dakle, kao što smo i očekivali, vrlo neizvesno, izjednačeno. Sva trojica takmičara igraće rundu time-out da bi prošli u final. Runda time-out, ovoga puta trojica takmičara, Miroslav, Bojan i Luka, bore se za dva mesta koja su i dalje prazna u finalnoj rundi. Krećemo od prvog pitanja, koje glasi: kako se na slovo K zovu železnički vagoni koji su opremljeni ležajevima za putnike? Bojane? Kušet kola. Kušet kola, tačan odgovor. Prvi bod za Bojana. Sljedeće pitanje. Koji naš fudbaler je bio kapiten Ajaksa kada je osvojio kup šampiona Miroslave? Velibor Vasović. Tačan odgovor. Prvi poen i za Miroslava. Naredno pitanje. Kako se zove naša televizijska serija u kojoj je glavni lik Borivoje Šurdilović? Bojane? Vruć vetar. Vruć vetar, tačan odgovor i Bojan kao prvoplasirani prolazi u finalnu rundu. Ja ga pozivam da zauzme svoje mesto, izvolite. Ostaje još Miroslav i Luka. A sljedeće pitanje glasi: kako glasi u prevodu na srpski naslov knjige Adolfa Hitlera Mein Kampf? Miroslave? Moja borba. Moja borba, tačan odgovor i Miroslav prolazi u finalnu rundu i može da zauzme svoju poziciju. A u ovom trenutku od Luke moramo da se oprostimo, da mu se zahvalimo na učešću, da mu čestitamo na odlično prikazanom znanju i da mu kažemo da ga očekujemo, da će se ponovo prijaviti, da ćemo ga ponovo verovatno gledati u nekom od narednih serijala. Hvala vam. Finalna igra, finalne epizode šestog ciklusa kviza pitanja za šampiona. Za titulu prvaka ovog ciklusa borit će se Bojan i Miroslav. Bojan je prvi prošao i kao takav kod prvog pitanja može da bira da li će prvi odgovarati. Oblast je opšta kultura. Uzim. O kojoj funkciji govorimo? Vreme može da krene sad. Poreklo ove titule vezano je za 17. vek i za Francusku, ali je tek u Engleskoj dobila savremeno značenje. Karakteristična je za zemlje sa parlamentarnim sistemom, obično Lord. nije najviša u državnoj hijerarhiji, ali njen nosilac po pravilu raspolaže velikim ovlašćenjima. Ovaj funkcioner nalazi se na čelu tima visokih činovnika Grof, recimo. koji se u većini zemalja zovu ministri. U tekućoj deceniji u Srbiji Premijer. premijer je tačan odgovor. Ovu titulu u tekućoj deceniji u Srbiji imali su Zoran Živković, Zoran Đinđić, Vojislav Koštunica i tako dalje. Miroslave, klasična muzika. Prepuštam. Bojane, o kom dirigentu govorimo? Vreme može da krene sad. Prvih 9 godina života proveo je u Kini, koja je tada bila pod japanskom okupacijom. Kada se sa porodicom vratio u domovinu, počinje da se bavi muzikom i to klavirom, da bi tek nakon povrede ruke koje je zaradio igrajući ragbi počeo da uči za dirigenta. 1973. godine postaje direktor Bostonskog simfonijskog orkestra, a početkom ovog veka radi u državnoj operi u Beču. Ovaj Japanac, čije prezime počinje na O, poznat je po energičnom stilu i zove se Seiji Ozawa. Miroslave, nauka. Prepuštam. Bojane, o kom naučniku govorimo? Vreme može da krene sad. Ovaj Šveđanin je 1740. godine izgradio astronomsku observatoriju u rodnoj Upsali, gde je bio i profesor na univerzitetu. Učestvovao je u ekspediciji koja je Niels Bohr. u polarnom krugu merenjem potvrdila Newtonovu teoriju o blagoj spljoštenosti zemljine kugle na polovima. 1742. godine objavio je rad u kome opisuje termometarsku skalu od 100 podeljaka koje su tačke smrzavanja. Celzijus. Celzijus, Anders Celzijus je tačan odgovor.
na skali tačke smrzavanja, odnosno ključanja vode, početna i završna. Miroslave, književnost. Prepuštam. Bojane, o kom delu govorimo? Vreme može da krene sad. Temeljna knjiga svetske literarne baštine, nije poznata tačna godina kada je nastala, i sam autor je enigma. Delo govori o porodičnim problemima, putovanju i lutanju, neumoljivosti sudbine i snalažljivosti čoveka. Naslov koji sadrži ime glavnog junaka postao je u narednim vekovima sinonim za put u nepoznato, praćen na izgled nepremostivim teškoćama. Ovaj ep, napisan na starogrčkom jeziku, do danas je ostao nadahnuće generacije stvaralaca. Odiseja. Jeste Odiseja. Jeste, zašto razmišljate? Gde je? Stoji mi na urak jezik. Miroslave, tehnika. Prepuštam. Bojane, o kom izumu govorimo? Vreme može da krene sad. Pojavio se na tržištu još u prvoj polovini 80. godina kao zajednički izum dva elektronska giganta Philipsa i Sonija. Reč je o medijumu koji za samo jednu generaciju... Kompakt disk. Jeste kompakt disk, tačan odgovor. Za samo jednu generaciju potisno gotovo sve izume ove vrste koji su bili u upotrebi do tada. To je postigao zahvaljujući nesumnjivim tehničkim prednostima, veći memorijski kapacitet, vernija reprodukcija podataka i trajnost za koju proizvođači tvrde da se meri decenijama. Miroslave, gastronomija. Prepuštam. Prepuštate opet. Bojane, kako se zove ovo jelo? Vreme može da krene sad. Dobro poznato predjelo, prilog ili zaseban obrok. U sastavu mu ulaze šargarepa, krompir, grašak, kiseli krastavci, jaja, majonez, sok od limuna, soj i meso. Ruska salata. Jeste, ruska salata. Tačan odgovor. Čestitam, Bojane. Svaka čast. Izvolite. Miroslav, i vama čestitke. Pre nego što proglasimo šampiona šestog ciklusa kviza pitanja za šampiona, ostaje mi da kažem tačan odgovor na pitanje kako se zove čovek koji govori više jezika. Tačan odgovor je bio pod B, poliglota. Dakle, svi oni koji su poslali tačan odgovor B na broj telefona 5338 ulaze u konkurenciju za dobijanje nagrade od 10.000 dinara. A sada je i da proglasimo pobednika, to je Bojan koji nam dolazi iz Kruševca. Bojane, svaka čast. Generalni sponsor kompanija Hrvita vam daruje ovaj voćni Hello paket da se dobro osvežite i dobro proslavite ovu pobedu. Zaslužili ste se u svakom slučaju. Miroslava, i vama sve čestitke. Hvala. Odlično danje ste prikazali u finalu. Mislite da je bila pogrešna taktika, tako je, ali očekujem da ćete se ponovo prijaviti, da ćemo se ponovo družiti u kvizu. Poštovani gledalci, vam hvala na pažnji, gledajte dalje kviz pitanja za šampiona samo na televiziji B92.